Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo su vesti koje su obeležile dan za nama. Značajna oprema za Požeški dom zdravlja i bolnicu na Savincu stigla zahvaljujući lokalnoj samoupravi i vladi Srbije. U prostorijama Crvenog krsta održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. U Požegi blagi pad broja novoobolelih. Fudbaleri Sloge osvojili nova 3 boda. U petak sunčano, najviša dnevna temperatura do 11 stepeni. Značajna oprema za potrebe lečenja pacijenata u Požeškom domu zdravlja i bolnici na Savincu stigla je ovih dana. Lekari u ovim ustanovama kažu prava oprema u pravo vreme, a za to je najviše zaslužna lokalna samouprava i premijerka Srbije Ana Brnabić. Tokom razgovora koje su nedavno imali narodna poslanica iz Požege Milica Nikolić i predsjednik opštine Đorđe Nikitović sa saradnicima u vladi Republike Srbije, sa pojedinim ministrima, a posebno premijerkom Anom Brnabić, dogovoreni su brojni vidovi saradnje i pomoći Požeškoj opštini. Kao prvi rezultat tih razgovora je oprema koja je stigla u Požeški dom zdravlja i bolnicu na Savincu. Prvi na spisku nove opreme jeste i bio ultrazvuk i zahvaljujući kabinetu premijerke i njenom ličnom angažovanju i angažovanju našeg predsjednika opštine. Dobili smo odličan ultrazvučni aparat tipa Mandra i najnovije generacije, koji osim konveksne sonde kojom se radi ultrazvuk stomaka, imamo i tu sondu za ginekološke preglede. Znači, ovim se potpuno zaokružuje jedna dijagnostička priča vezana za bolesti stomaka, gastrointestinalnog trakta, urinarnog trakta i svih mogućih bolesti ginekologije. Znači, naši pacijenti će biti u velikoj prednosti, odnosno ovaj aparat je već startovao i mi već radimo na njemu, tako da je sad zaista divota. Posle 20 godina mog rada ja mogu da kažem prvi put mogu da radim na ultrazvuku koji je pouzdan. I dok je najnovi ultrazvuk u domu zdravlja namenjen za širok spektar oboljenja kod pacijenata svih uzrasta, dotle je oprema namenjena Požeškoj bolnici na Savincu dobrim delom namenjena za borbu protiv COVID oboljenja. Stigla nam je oprema u vidu aparata i to su high flow aparati, 3 aparata, aparat za aspiraciju sadržaja i defibrilator, kao i aparat za D-dimer u našoj laboratoriji koji je već u upotrebi od ponedeljka, od 12. aprila. Mnogo nam znači i mnogo je velika pomoć pri lečenju pacijenata. High flow aparat pogotovo, zato što on služi za kiseoničnu potporu pacijenata koji preko maske udišu kiseonik i to su aparati sa visokim protokom kiseonika. Pacijent spontano diše uz pomoć nazalne sonde za kiseonik, a aparat pod velikim pritiskom dopunjava i poboljšava njegovo disanje kako bi dobio dovoljnu količinu kiseonika. Aparat za D-dimer služi za određivanje nivoa tog D-dimera koji kao komplikacija kod pacijenata sa COVID-19 dolazi do stvaranja krvnih ugrušaka. Uz pomoć tog aparata određujemo da li postoji rizik od tih tromboza. Dobar deo opreme koji je nabavljen u bolnici na Savincu je po prvi put u ovoj ustanovi, a to znači da se neke dijagnostičke i druge usluge pacijentima po prvi put sada mogu pružiti u Požeškoj bolnici. Takav slučaj je sa gasnim analizatorom kojim se iz arterijske krvi određuje parcijalni pritisak kao i kiseonik i ugljen dioksid u krvi, ali i najnoviji D-dimer aparat. Na inicijativu kriznog štaba opštine Požega, a zahvaljujući njihovom angažmanu i zahvaljujući vladi Republike Srbije, mi smo dobili ovu značajnu donaciju. Donaciju videli ste u aparatima. Ovo su 3 aparate sa povećanim protokom kiseonika, high flow aparati koji mi do sada nismo imali. Veoma su značajni u lečenju pacijenata jer pored toga omogućava značajan komfor, olakšano dišu jer tada mogu da i samostalno se hrane, dok kada smo ranije stavljali maske protiv komera značajno im je bilo teže. Evo samo jedan podatak, da je trenutna potrošnja kiseonika kod nas u toku jednog dana ranije se koristila u periodu od 6 meseci. Onda možete znati koliko nam znači i ovaj centralni kiseonik i ove pomoćni aparati koji im omogućavaju lakše disanje. Napomenula bi značaj ovog aparata za D-dimer, jer smo do sada uvideli da su mnogobrojne komplikacije u stvari u toku lečenja tromboze kod pacijenata. E sada mi imamo taj aparat i kontrolišemo, znači, redovno taj parametar iz krvi.
Najnovija oprema koja je stigla u Požeški dom zdravlja i bolnicu na Savincu je već u upotrebi, a prema najavama opštinskog rukovodstva, novi kontingent opreme se može očekivati već za nekoliko dana. Crveni krst Požege je i ovoga mjeseca u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Užica organizovao još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Bez obzira što epidemija koronavirusa još uvijek traje, ovo je bila četvrta redovna akcija ove godine koja je organizovana u našem gradu. Već od samog starta današnje akcije dobrovoljnog davanja krvi bilo je više nego očigledno da će se prikupiti zadovoljavajući broj jedinica ove dragocene tečnosti. Veliki broj je naših sugrađana dobrovoljnih davaoca krvi bilo je prisutno u prostorijama Crvenog krsta i strpljivo čekalo da dođu na svoj red i daju krv. Krv koja će nekome sigurno spasiti život. Pa što se tiče odaziva, to ste znači u pravu, zato što stvarno evo tek što smo da kažem krenuli, a već je nekih desetak ljudi oči došlo i dalo krv, između ostalo i jedna žena, što eto puno znači. A što se tiče zaliha krvi, znači potrebne su znači svakodnevno, bez obzira što je znači ova korona, što su možda znači neke operacije poneke znači odložene, ali ipak znači potrebe za krvlju su iz dana u dan izuzetno či velike. Tako da mi radimo na tome da kod nas dobrovoljni davaoci krvi dolaze u našu službu, znači transfuziju, da tamo znači daju krv i radimo ovako znači akcije, tako da veliki broj davaoca se i na te akcije i odaziva. Da bi služba za transfuziju krvi mogla uspješno da funkcioniše i samim tim pruži svu neophodnu pomoć svim pacijentima, neophodno je da u svakom trenutku raspolaže sa dovoljnim brojem zaliha krvi svih krvnih grupa. Pa obično to uvek budu, na primjer, negativne krvne, znači grupe 0 ili A, tako da one su obično u nekom znači, nedostatku. Nažalost, poznato je da su dobrovoljni davaoci krvi uglavnom ljudi starije godišnje dobi. Ono što je jako bitno jeste pokušati na svaki način da se mlađa populacija podstakne na ovaj izuzetno human čin, što bi dovelo do podmlađivanja dobrovoljnih davaoca krvi. A Crveni krst Požega to izuzetno znači lepo radi, slanjem na primjer ovih SMS-ova, zatim edukacijom volontera u Crvenom krstu, tako da ja jedino znači što mogu da uradim to je da pozovem znači sve zdrave znači građane od 18 znači do 65 godina da kad god čuju da je neka znači akcija dobrovoljnog davanja krvi da se na te akcije odazovu, ukoliko imaju znači vremena dođu kod nas na transfuziju, da samim tim znači oni pokazuju da su zdravi, da su humani, provjeravaju znači svoje zdravlje, a ipak znači spašavaju znači nečije živote, tako da to je jedino znači nešto što čovjek sam, možda čak i sam treba znači, da izgradi, ali pre svega znači, ta humanost koja treba da bude svakodnevno prisutna. Imajući u vidu da je se i ova akcija dobrovoljnog davanja krvi održala u vremenu epidemije koronavirusa, ispoštovane su sve epidemiološke mere, kako kod samih davaoca, tako i zaposlenih iz ove službe. Iz tog razloga, ako ste zdravi, odazovite se nekoj od narednih akcija koje budu organizovane, jer ceo postupak davanja krvi je potpuno bezbedan i traje svega 30 minuta. Ovo malo vremena što ćete izdvojiti nekome će biti od izuzetne važnosti, jer vašom krvlju spasit ćete ili produžiti nečiji život. Zavod za javno zdravlje iz Užica dostavio je novi izveštaj za današnji dan 15. april o trenutnoj situaciji sa epidemijom COVID-19. Od prethodnog izveštaja do danas COVID-19 je potvrđen kod 109 lica. Užice 34, Priboj 15, Prijepolje 12, Arilje 11, Nova Varoš 10, Požega 9, Sjenica 8, Bajina Bašta 6 i Kosjeriću 4 nova slučaja. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 26.032 slučaja infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. U pet bolnica Zdravstvenog centra Užice trenutno je na lečenju 379 pacijenata, od kojih je 372 pozitivno na koronavirus. Sa bolničkog lečenja tokom prethodnog dana otpuštena su 44 pacijenta, a njih 36 je primljeno na lečenje. U opštoj bolnici u Užicu na lečenju je 136, a u privremenoj COVID bolnici u Kasarni 106 pacijenata. U opštoj bolnici Priboj leči se 79, a u stacionaru u Bajinoj Bašti 5 pacijenata.
U izdvojenom odeljenju u Požegi smešteno je 58, a u Novoj Varoši 13 pacijenata. Na respiratoru su 24 životno ugrožena pacijenta, od kojih je 18 u Užicu, a 6 u Priboju. U prethodnom danu u svim ambulantama u okrugu pregledano je 1046 pacijenata. Štab za vanredne situacije opštine Požega apeluje na sve građane da obavezno nose zaštitne maske u svim, a posebno zatvorenim prostorima, da strogo poštuju mere međusobnog distanciranja na otvorenom, a posebno svakom zatvorenom prostoru, i da dodatno pojačaju higijenske mere, posebno pranje ruku. Članovi opštinskog štaba mole sve građane da poštuju preporučene mere, jer se nalazimo u situaciji kada najviše možemo sami sebi da pomognemo. Postojeći ili budući preduzetnici imaće priliku da koriste mere pomoći koje je raspisala Vlada Republike Srbije, kako bi pomogla što lakšem izlasku iz krize u kojoj se ekonomija našla. Vlada Republike Srbije pripremila je programe za one koji tek žele da započnu neki posao ili za one koji bi da prošire ili unaprede svoj biznis, a posluju duže od 2 godine. Ovi programi namenjeni su za podsticaj privrednih subjekata, naročito u periodu kada se čitava ekonomija našla u problemu. Za početak predstavit ćemo program, odnosno za samozapošljavanje. Mladi potencijalni preduzetnici koji žele da započnu svoj posao mogu se prvo prijaviti da konkurišu za sredstva za samozapošljavanje kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Ukoliko su to lica koje se nalaze na njihovoj evidenciji, a žele da pokrenu sopstveni posao, u prilici su da konkurišu za 250.000 bespovratnih sredstava koje će im iskoristiti za pokretanje nekog posla. Uglavnom, akcenat je na nekim proizvodnim i uslužnim delatnostima, mada u posljednje vreme, posljednjih godina, jako su prisutne intelektualne delatnosti koje su dobile veliki, da kažem, primat posljednjih godina. Drugi program jeste podsticaj preduzetništva za mlade i osobe ženskog pola. I to su kreditna sredstva Fonda za razvoj, vrlo povoljni krediti uz vrlo povoljne kamatne stope. Neophodno je, znači, da imate registrovanu preduzetničku radnju ukoliko se radi o mladom čovjeku do 30 godina, ili podsticaj ženskom preduzetništvu, znači neko ko je registrovao firmu unazad 5 godina, a u vlasništvu je žene, kao jedne ili dve, zavisnosti kako su napravili grupaciju. Mogu konkurisati za nabavku nove opreme ili opreme starije ne više od 5 godina, uz povoljne kamatne stope, znači od 2% na godišnjem nivou, gdje država subvencioniše ovu kreditnu liniju sa 35% bespovratnih sredstava, ukoliko govorimo o jedinicama lokalne samouprave koje su, da kažem, razvijene, a devastirana područja mogu konkurisati čak za 45% bespovratnih sredstava. Trenutno su dostupna 2 programa namenjena i za preduzetnike koji imaju firme duže od 2 godine. To su mala, mikro i srednja preduzeća. Za vlasnike firmi koji su registrovani 2 godine u odnosu na objavljivanje javnog poziva, znači 2021. i prethodna, mogu također konkurisati za sredstva start-up, takozvana kreditna linija Fonda za razvoj. Uslovi su slični, s tim što ovdje ministarstvo subvencioniše ovu kreditnu liniju sa 30% bespovratnih sredstava. Znači, u prethodnom programu je bilo 35%, a ovdje je 30% bespovratnih sredstava. Sve informacije o aktualnim programima podrške kao i uslovima za konkurisanje možete dobiti direktno u Regionalnoj razvojnoj agenciji Užice ili u opštini Arilje. Hladno vreme i jutarnji mraz prethodnih dana nepovoljno su uticali na kajsije, breskve, a delom i na trešnje. Ove temperaturne nepogode značajno će doprineti smanjenju rodnog potencijala, odnosno prinosa. Zasadi jabuke, kruške i šljive nisu bili pogođeni, kao ni jagodičasto voće. April zna da sa sobom donese mraz i sneg, kao što je to bilo ovih dana, pa smo onda u dilemi da li je voćarstvo opstalo ili je u problemu.
Za sada su prognoze pozitivne, jer je većina voća u Zlatiborskom kraju izdržalo sve dosadašnje vremenske promene. Da su neke voćne vrste kao što je kajsija, preskva i tako, sigurno oštećene od mraza. Obzirom da te voćne vrste nisu sa od nekog većeg značaja na našim prostorima, njima, eto što je bilo, bilo je, međutim, vrlo je važno šta je bilo i šta će se desiti sa sada procvetalim šljivama, jabukama i ostalim. U malinjacima u Užičkom kraju usled ovakvih vremenskih prilika nije intenzivno krenula vegetacija, tako da ozbiljnije štete nisu mogle nastati. Najznačajnije je za malinu da ne bude snijega sada u kraju aprila, u maju mesecu, kad letorasti budu, bočni rodne grane budu 10-15 cm, gdje može doći do ozbiljnog oštećenja i lomljenja tih bočnih grančica i smanjenja prinosa. Šljiva se zbog niskih temperatura nalazi sada u ozbiljnoj fazi zbog parazita koji mogu da izvrše infekciju. To može biti jedan od razloga sušenja tanjih ili debelih grana šljive. Jer u ovoj fazi cvetanja imamo veliki rizik od ostvarivanja infekcije, pogotovo što imamo kišu koja je praćena cvetanjem šljive. Dakle, što jedan razlog više je i pad temperature. U uslovima kad pada temperatura, a imamo kišne padavine, povećava se rizik od bakterijskih infekcija. Kišni period koji se najavljuje u narednim danima doneće i visoki rizik bakterijskih infekcija u zasadima maline. Tu preporučujemo naravno primjenu bakarnih sredstava na bazi bakar hidroksida ili bakar oksida, dakle funguran, nordox, kupra blau z ili njima slični preparati. Za sada stručnjaci kažu da situacija u voćnjacima na teritoriji Zlatiborskog okruga nije nezadovoljavajuća, ali bi, ako se u narednom periodu budu smenjivali temperaturni talasi toplo-hladno, moglo doći do veće štete, jer će više temperature da ubrzaju vegetaciju, a potom niske da je oštete. Fudbaleri Sloge u okviru 23. kola Srpske lige Zapad na svom terenu juče dočekali Jedinstvo Souba i ostvarili ubedljivu pobedu od 4:0. Sa ova nova tri boda prvom pratiocu na tabeli Arijskoj budućnosti ponovo su pobegli 14, reklo bi se, nedostižnih bodova. Sloga je na svom stadionu dočekala možda jednu od najkvalitetnijih ekipa u ovoj ligi, Jedinstvo Souba. Od samog starta meča obe ekipe su krenule silovito, željne dokazivanja i trijumfa na ovoj utakmici. Prvu šansu u 16. minutu ne koriste fudbaleri Sloge. Ristić izvodi slobodan udarac, ali Plazinić ne uspeva da dođe do te lopte i propušta odličnu priliku da svoj tim dovede u vođstvo. Ali već u 33. minutu Sloga vodi sa 1:0. Kosta Janić je krenuo u odličan prodor prema golu Jedinstva i jedini način da ga zaustave gostujući igrači jeste nepropisan start u svom 16-tercu i sudija pokazuje na belu tačku. Veljko Plazinić preuzima odgovornost na sebe i više nego sigurno upućuje šut sa 11 metara i ovim golom dovodi svoju ekipu u vođstvo od 1:0. U 37. minutu gosti upućuju prvi ozbiljniji šut prema golu Sloge, ali golman Tasić dokazuje svoj kvalitet i ne dozvoljava da bude savladan. U 43. minutu Kosta Janjić fantastično centrira prema Đorđu Jovanoviću koji glavom uspeva da matira golmana gostujuće ekipe i primorava ga da drugi put vadi loptu iz svog gola. Sa dva gola prednosti fudbaleri Sloge odlaze na odmor. U drugih 45 minuta naši momci ulaze pod manjim pritiskom zbog prednosti koji su ostvarili u prvom delu utakmice, ali sa željom da postignu još koji gol. Posle nekoliko propuštenih šansi u 61. minutu Đorđe Jovanović dokazuje da je ipak nezamenjiva karika u ovom timu Sloge, jer posle odličnog prodora neodbranjivo šutira i postiže svoj drugi gol na ovoj utakmici, a treći za Slogu. U 80. minutu Kosta Janić upisuje još jednu asistenciju. Ovoga puta pronalazi zlatnu rezervu Sloge Nikolu Stanića koji loptu šalje pod prečku gola Jedinstva i postavlja konačan rezultat ove utakmice 4:0 za Slogu. Po rečima trenera fudbalskog kluba Jedinstva Miloša Obradovića, njegova ekipa je na ovom meču doživjela mali pad u igri, što je na kraju i rezultiralo sa 4 primljena gola. Znali smo da dolazimo
najboljoj ekipi u ligi, što su danas i pokazali. Mi generalno imamo mlad sastav. Došli smo da igramo fudbal, svaku takmicu igramo fudbal, tako da smo došli zašli da igramo fudbal. Mislim generalno bolje, mislim da su momci ispražnjeni. Pobedili smo 6 utakmica za redom. Od kako sam se ja vratio, 12 utakmica, 11 pobjeda, tako da mislim da danas nismo bili na energetskom nivou kao prethodnih utakmica, ali nemam šta da izamerim. Sloga je definitivno, vidi se igrački bolja ekipa i to govori tabela i prvi su na tabeli, dobro vođena mojim kolegom, tako da mislim da su zasluženo tu gde jesu. Trener Sloge očekivao je tešku utakmicu jer je po njemu Jedinstvo izuzetno kvalitetna ekipa, ali u dosadašnjem toku prvenstva njegov tim je dokazao da lakše igra protiv ekipa koje se nalaze u gornjem delu tabele nego oni koje se bore za opstanak, a pogotovo kada se 3 boda upišu unapred. Što se današnje utakmice tiče, vidite, ja sam osjetio ove nedelje da se ekipa jako motivisala i da je nama mnogo lakše igrati utakmice protiv pravih ekipa. Mislim da je UB jedna od najkvalitetnijih ekipa u našoj ligi. Oni 4-0 rezultat, da kažemo, jeste visok. Nismo imali neke kolosalne sad šanse, da kažemo 100% situacije koje smo mi u prošlih 5 utakmica, mogu vam reći, dosta toga promašili. Međutim, kada radimo dobro i kada se odnosimo dobro prema treningu, onda takva jedna utakmica iz neke polu šanse, polu prilike, mi smo danas stizali do golova. Videli ste, otvorili smo utakmicu taman kako treba, iz jedne dobre opet akcije, da kažem, da je taj mali Kosta nad njim načinjen čist penal, drugi gol, fenomenalan dolazak Đola Jovanovića, prelep gol glavom, treći gol i da ne govorim, a o četvrtom je, mislim, sve suvišno da se priča. Fudbalere Sloge za vikend čeka nova prvenstvena utakmica. U okviru 25. kola Srpske lige Zapad ponovo će biti domaćini, ali ovoga puta na svom stadionu dočekaće Sušicu iz Kragujevca. Utakmica se igra u subotu 17. aprila sa početkom u 16 časova. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme uz umeren razvoj oblačnosti. Vetar slab i umeren, severozapadni, uveče i tokom noći na oblačenje sa kišom. Najniža jutarnja temperatura od -3 do -2, a najviše dnevna kretaće se u intervalu od 7 do 11 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, informacijom o vremenu završavamo večerašnje izdanje naših vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.